Odluka o kupovini novog borbenog aviona za ratno vazduhoplovstvo Srbije je donešena. To će biti višenamenski borbeni avion Rafal, sa čime će Srbija posle Francuske, Hrvatske i Grčke biti treća zemlja Evrope koja će imati u naoružanju ovaj borbeni avion koji je od totalnog autsajdera postao najtraženija roba. Srbija će, kako je rekao predsjednik Srbije, nakon potpisivanja ugovora postati posle Francuske druga zemlja u Evropi koja će imati najmoderniju verziju borbenog aviona F-4. Inače, Hrvatska i Grčka raspolažu sa polovnim Rafalima iz arsenala RV Francuske u verziji F-3. Srbija će dobiti nove letelice, ali za sada još ništa konkretno se ne zna. Šta je za sada poznato? Prema rečima predsjednika Srbije, kupljeno će biti 12 letelica u lovačko-bombarderskoj ulozi. Pretpostavka je da će biti nabavljeno 10 jednoseda i 2 dvoseda. Ono što se zna jeste da će srpski Rafali za odbranu imati rakete vazduh-vazduh tipa Mica, ali za sada nije poznato da li će biti raketa u verziji 60 km ili nova Mica NG dometa 150 km. Jedino što je poznato da Srbija kao ni Hrvatska neće dobiti rakete vazduh-vazduh Meteor, koja je za obe zemlje misaona imenica. Za bombarderske zadatke pretpostavka je da će srpski Rafali dobiti francuske samonavođene avionske bombe AASM sa maksimalnom masom od 340 kg. Sistem za vođenje može da se kombinuje na više standardnih tela bombi, američkih familije MK82, ali i francuskih Bang. Komplet AASM koristi repnu sekciju sa ugrađenim malim raketnim motorom i rasklopivim krilima i nosnu sekciju sa kanarima koji su namenjeni za upravljanje letom. Nosna sekcija ima ugrađen GPS i INS sistem navođenja. Sa raketnim pogonom AASM ima maksimalni domet od 50 km ako se lansira sa velikih visina i 15 km sa manjih. AASM ima opciju da se istovremeno lansira 6 projektila koje svojim posebnim putanjama leta čete do jednog zajedničkog ili 6 različitih ciljeva. Da li će srpski Rafali moći da nose francuske krstareće rakete Skalp PG dometa 250 km za sada nije poznato. Hrvatski Rafali verzije F3R imaće top kalibra 30 mm, verzije jednoseda i dvoseda za napad na ciljeve u vazduhu rakete vazduh-vazduh Mica RF i IR-BVR, odnosno WVR. Pretpostavka je da će identičan paket kao i hrvatski imati i srpski Rafali. Takođe i integrisane klasične aviobombe od 110, 220, 450 i 900 kg. Ono što je problem, laserski precizno vođene bombe američke proizvodnje je moguće da Srbija dobije dozvolu, a možda i ne. To će se tek videti kada se konkretnije informacije budu dobile o letelicama koje nabavlja Srbija u verziji F4. Takođe, za napad na zemaljske ciljeve, Rafal će da koristi i nevođene rakete i saćostih lansera kalibra 68 mm, a opciono možda i protivoklopne projektile Brimstone, ali je to za sada samo nagađanje.